Ćao Chat, aplikacija za mobilni telefon, saradnja Londona i Beograda, Milan Paradinović, Eleonora Lav Jovanović, kabare u Beogradu, profesor Jelena Višnjić, autorka izložbe Vilinska zemlja i najlepše odevena žena na svetu, potvrdili Vanity Fair i italijanski Vogue, band 7. gimnazije, humanitarno za druga, kolegijum muziku, 45 godina na sceni. Savezništvo Škota i Srba u Velikom ratu donosi nove projekte. Upoznajte Alana Cumminga.